Projekcijom kratkih dokumentarnih filmova iz programa U fokusu Poljska u sali Požeškog bioskopa sinoć je svečano otvoren prvi festival kratkog dokumentarnog filma Interakcija 2022. Kroz dugogodišnje iskustvo u okviru kampa Interakcija organizatori su primetili interesovanje publike za formu kratkog dokumentarca, zbog čega se javila ideja za osnivanje festivala. Svakako pored kampa, gde studenti snimaju filmove, njih 15 iz različitih delova sveta, radionica, njih 26 od Meksika, Argentine do Srbije i svakako ove godine festival koji pokrećemo, gde imamo sjajne filmove u takmičarskom programu, njih 15 filmova, kratkih dokumentaraca, jedan od njih je i prošlogodišnji pobednik Berlinskog festivala, ove godine imamo dva filma koji su bili odnosno tri filma, tačnije, koji su u nominaciji za najbolji kratki dokumentarni film, evropski, jeli? Prošlogodišnja dva filma, odnosno od prošle godine i od pretprošle godine, imamo dva filma koji su proglašeni za najbolje evropske filmove. Zaista imamo jedan kvalitetan program, 15 dokumentaraca. Evo večera smo na otvaranju imali priliku da pogledamo tri sjajna dokumentarca, kratka, Krakovske filmske fondacije, inače jedna od najznačajnijih u svetu, moram reći, iz Poljske, jer ove godine imamo Poljsku kao zemlju u fokusu i svakako program naših studenata, učesnika kampa i polaznika radionice, i imamo nekih 5 njihovih najboljih filmova koje smo izabrali i to će biti, da kažem, u pratećem programu. Tročlani žiri imaće zadatak da od 15 nominovanih filmova odaberu najbolji. Takođe, publika nakon svake večeri moći će da izabere film koji je na njih ostavio najveći utisak, pa će tako, pored glavne nagrade, biti dodeljena i nagrada publike. Što se tiče samog festivala, imamo zaista 15 izuzetnih filmova i tu će odlučivati nijanse. Kao i uvijek, tri različita ukusa i negdje ćemo odmjeriti, ali imam utisak da neće biti teško i među izuzetnim filmovima ima onih koji su malko izuzetniji. A što se tiče ostalog, recimo ovog rada u radionici, 26 učesnika, doslovce sa svih kontinenta, sem iz Australije, to je veliki uspjeh kompletne Interakcije. Dovukli smo svijet u Požegu, u Srbiju, i odavde će poći jedna onako lijepa, dobra slika. 17. Interakcija studentski filmski kamp počeo je 8. augusta. Tri petočlane ekipe boravile su u Čačku, Užicu i Požegi u potrazi za odgovarajućim temama. Potreban materijal je snimljen i učesnici ovogodišnjeg kampa sada se nalaze u Požegi i trenutno je u toku montiranje filmova koji će biti premijerno prikazani publici na zatvaranju festivala. Pokretanje festivala svakako je jedno više iskustvo koje će ovogodišnjim učesnicima kampa itekako značiti. Jako nam je drago da smo to uspjeli da uradimo sad, baš kada nam dolaze i mladi studenti koji su snimali filmove do sada, a i učesnici radionice koji će u narednim danima da uče više o dokumentarnom filmu od naših mentora. Učesnici su divni i jako su uzbuđeni što su ovde. Za njih je ovo svake godine nekako divna avantura, jer dolaze u neko novo mesto gde obično ne pričaju jezik ili većina njih ne priča jezik, i jako im je uzbudljivo da se prosto snađu, da pronađu neku temu u lokalnoj zajednici i da ispričaju neku svoju priču kroz ljude i teme iz te lokalne zajednice. Tako da i ove godine imamo jako talentovane mlade ljude i jako smo ponosni na njih i na rad koji su uradili, a verujem da ćemo biti i na finalni rezultat koji ćemo videti ovde 23. augusta. Inače, Interakcija studentski filmski kamp realizuje se od 2006. godine u cilju promovisanja kratkog dokumentarnog filma među mladima, i tokom ovih godina snimljena su 53 dokumentarna filma i osvojeno veliki broj nagrada. Kada smo imali 15 godina Interakcije, radili smo i tu statistiku i izdali smo jedan katalog povodom 15 godina Interakcije. To je bilo onoj karantinskoj 2020. godini. Tada je bilo negde oko 240-250, ali evo još dva izdanja posle toga, bližimo se toj cifri od 300, a na radionici, to je s ovom programu Radionica dokumentarnog filma, koji je ranije nosio naziv Masterclass Interdoc, tu je negde oko 180-200 učesnika, ove godine najviše 26, i zaista nekako sad možemo kažemo pokrili smo sve kontinente i imali smo učesnike iz preko 50 država. Tokom Interakcije snimljeno je za sada 53 dokumentarna filma, kampa Interakcije.
Ove godine to imat ćemo još tri, tako da, da očekujemo 56. film i bili su prikazani na brojnim festivalima, 20 nagrada su do sada osvojili. Najveći uspeh postigao film Dolina vladara Efima Graboja, koji je bio u nominaciji za prestižnu IDA nagradu. U sali Požeškog bioskopa sa početkom u 20 časova svake večeri do zatvaranja festivala Požežani će moći da pogledaju takmičarske filmove. Nagrada za najbolji film biće dodeljena 23. avgusta na završnici festivala, kada će biti prikazani filmovi snimljeni u okviru interakcija kampa.